Naime, tu su oni. Super. Smo ovdje na zagrebačkim fontanama svaku večer, jer suprotno, kad se dili dan i noć, da na zagrebačkim fontanama nisu više Bandići, nego sagradile bile su Bandići. Igrom svjetla, vode i glazbe, dočarano. Zagrebačke fontane, kažemo hvala onima koji su istinski heroji ove korone i ovog potresa u gradu. Jedni od tih dečki su i ovi dečki. Nismo stali ni jedan dan od korone, non stop radimo svoj posao, najbolje što možemo, sa najvećom odgovornošću i trudimo se ostati zdravi i odmah za posao. Hvala lijepo.